Fudbal kao globalni sport ima svoje heroje i legende koje se pamte generacijama. Međutim, među svim tim veličinama, ime koje se izdvaja je Ronaldo Nazario, poznat kao i Ronaldo Fenomeno. Loptu je počeo da pika na ulicima Bento Ribeira, gradske četvrti Rija. Nakon što su mu se roditelji razveli, mali Luis Nazario je odlučio da napusti školu kako bi se potpuno posvetio fudbalskoj karijeri. Kao 12-godišnjak je zaigrao za lokalni futsal klub Social Ramos, u čijem dresu je tokom jedne sezone omladinske lige postigao 166 golova i tako privukao pažnju trenera Sao Cristovala, inače nekadašnjeg brazilskog asa, Žaržinja. Nastupajući u mladom timu Sao Cristovala potvrdio je veliki talenat, pa ga je Žaržinjo preporučio svom bivšem klubu, Cruzeiru. I tu počinje njegov pravi fudbalski put. Budući najbolji fudbaler svijeta je prvu utakmicu za Cruzeiro odigrao kao 16-godišnjak 25. maja 1993. godine protiv ekipe Caldensea u prvenstvu brazilske savezne države Minas Gerais. Samo nekoliko mjeseci kasnije, 7. novembra tačnije, Ronaldo je na utakmici sa Bahijom čak 5 puta matirao protivničkog golmana, čime je postao predmet interesovanja fudbalskih stručnjaka iz cijele zemlje. Sa Cruzeirom, za koji je sakupio 47 nastupa i dao 44 gola, 1993. godine je uzeo kup Brazila da bi naredne godine učestvovao u osvajanju titule u prvenstvu. Dečko koji je obećava je debitovao za najbolju selekciju Brazila 23. marta 1994. godine u utakmici sa Argentinom, da bi prvi pogodak za Selecao postigao u prijateljskom susretu sa Islandom 4. maja iste godine. Nakon mundijala u Americi, na preporuku nekadašnjeg napadača Philipsovaca Romaria, prešao je 1994. godine u holandski PSV i tako započeo uspješni fudbalski put po starom kontinentu. Već u prvoj sezoni za tim iz Eindhovena zabio 30 golova, a nakon hat-trika ostvarenog u meču kupa UEFA sa Bayernom iz Leverkusena, nemački internacionalac Rudi Feller je izjavio da nikad u životu nije video 18-godišnjaka da igra na ovaj način. Mada je u narednoj sezoni zbog povrede kolena propustio mnogo mečeva, mladi brazilski napadač je ipak uspio da se 19 puta upiše u strelce. Sa klubom iz Eindhovena je 1996. godine triumfovao u kupu Holandije, a sa klubom koji je 1988. godine bio šampion Evrope se rastao sa bilansom od 58 odigranih mečeva i 54 postignuta gola. Za njegov potpis ugovora su se borili Barcelona i Inter, da bi klub sa Camp Noua uspio da ga 1996. godine dovedu u svoje redove, plativši tada u svjetskom fudbalu rekordno obeštećenje od 19,5 miliona evra. U svojoj, kasnije će se ispostaviti, jedinoj sezoni u dresu katalonskog tima, u svim takmičenjima je na 49 odigranih utakmica čak 47 puta primorao protivničke golmane da vade loptu iz mreže. Ostalo je zapisano da su mu 34 gola na 37 mečeva data u primjeri donela ne samo epitet najboljeg strelca španskog prvenstva, već i zlatnu kopačku. Titula u primjeri je ipak otišla na Santiago Bernabeu, dok je Luis Nazario de Lima utehu našao u trofejima namijenjenim pobjedniku Kupa Kralja i Superkupa Španije, te evropskom peharu Kupa pobjednika kupova. Na kraju te sezone 96-97. Ronaldo je šokirao fudbalski svijet odlučivši da se u transferu vrednom 28 miliona evra sa Camp Noua preseli u redove Intera. Bio sam u pregovorima sa Barcelonom oko produžetka ugovora. Odlučio sam da ne ostanem pošto nisam mogao da vjerujem direktorima ovog kluba. Inter se odmah javio, što je za mene predstavljalo veliki izazov. U to vrijeme italijanska liga bila je najjača i najteža na svijetu. Vjerujem da sam napravio najbolji mogući izbor. U prvoj sezoni u dresu Nerazura postigao je 25 golova i dobio nagradu za fudbalera godine u Seriji A. Predvodio je Interiste do trofeja Kupa UEFA 1998. godine i u finalu protiv Lacija postigao pogodak nakon što je prethodno pretrčao fudbalere rimskog tima i zatim izašao sam pred golmana i postigao gol. Ipak ni u Italiji nije uspio da u prvoj sezoni dođe do titule u prvenstvu. Usledio je odlazak na mundijel u Francuskoj, na kojem je prvi as branilaca titule pre finalnog susreta sa Francuzima dao 4 gola i ostvario 3 asistencije. Njegov spori nastup nakon napada epilepsije izazvao je brojne polemike, pa i istragu u Brazilu tokom koje je lekar reprezentacije Lidio Toledo objasnio zašto je dao zeleno svjetlo Luisu Nazariju de Limi da nastupi u utakmici sa Francuzima. Zamislite da sam zaustavio Ronalda da igra, a Brazil izgubio utakmicu.
U tom trenutku morao bih da odem da živim na severni pol. Pri kraju sezone 98-99 u kojoj i pored njegovih dobrih partija plavo-crni iz Milana nisu uzeli ni jedan trofej. U narednom prelaznom roku Massimo Moratti je kupovinom Cristiana Vieira stvorio u to vreme verovatno najkvalitetniji napadački tandem u svetskom klubskom fudbalu. Sve je počelo 21. novembra 1999. godine na utakmici sa Lecijom na kojem je prva zvezda Intera zbog povrede kolena morala da pre vremena napusti teren. Medicinski pregledi su pokazali da je nekadašnji dečak iz Bento Ribeira mora da se podvrgne hiruškom zahvatu, nakon koga je usledio više mesečni oporavak. Kada se vratio na teren, doživio je novi šok na prvoj utakmici finala Kupa Italije na kojoj je njegov tim 12. aprila 2000. godine odmerio snage sa Lazijom. Na terenu je proveo samo 6 minuta, kada je pao na zemlju, držaći se za puknuto koleno. Bila je to, kako je ocenio njegov fizioterapeut Nilson Petrone, najgora povreda koju je ikada video. Uslijedile su nove operacije i rehabilitacija zbog koje je prvi fudbaler naše planete propustio ne samo deo sezone 99-2000 i narednu 2000-2001, već i značajan deo treće 2001-2002. Kada je konačno ponovo zaigrao zbog umeđu vremenu zadobijenog viška kilograma i izgubljene brzine i eksplozivnosti, on jednostavno tada nije ličio na onog starog Ronalda. Posle ovog razočarenja otišao je sa reprezentacijom na svjetski šampionat, čiji su domaćini 2002. godine bili Japan i Južna Koreja. Malo ko je očekivao da će nakon duge pauze i malog broja odigranih utakmica u proteklom periodu, upravo on biti ključan igrač CLSA na tom mundijalu i svojim golovima doniti Brazilcima petu titulu šampiona planete. Nakon što je u finalu dva puta savladao tada najboljeg golmana na svijeta, Olivera Kana, prvi strelac mundijala sa 8 datih golova u tom trenutku nije skrivao zadovoljstvo zbog osvojene titule, ali i svog uspješnog povratka na veliku scenu. Rekao sam pre ovog šampionata da je moja velika pobjeda to što ponovo igram fudbal, trčim i postižem golove. Ova pobjeda nad Nemačkom za našu petu titulu svjetskog prvaka krunisila je moj oporavak i rad cijelog tima. Pre nego što nastavimo sa videom, ako vam se sviđaju ovakvi klipovi, želite još ovakvih klipova, obavezno ostavite lajk i pretplatite se na kanal. Real je želeo da u svoje redove dovede velikog povratnika, koji je te 2002. godine po treći put proglašen fudbalerom godine u izboru FIFA i dobio drugu zlatnu loptu, pa i on nakon svjetskog prvenstva u transferu vrednom 46 miliona evra prešao sa milanskog stadiona Giuseppe Meazza na madridski Santiago Bernabeu. Postao je deo tima Galacticosa koji su još činili Zidane, Beckham, Figo, Raul, Roberto Carlos i već u prvoj sezoni proslavio triumf u primeri. Možda najbolju partiju pružio je u revanšu četvrtfinala Lige šampiona na Old Traffordu u kojem je njegov hat-trick presudio da španski tim eliminiše Manchester United. Dao je gol i Juventus u prvom duelu polufinala u Madridu, ali je zbog povrede propustio revanš u kojem je torinska stara dama nadoknadila minus iz prvog susreta. Njegova nova povreda je verovatno uticala na to da Galacticos i naredne sezone neočekivano okončuju takmičenje u Ligi šampiona eliminacijom od Monaka. I u ostalim nadmetanjima Real je ostao bez trofeja, ali je Luis Nazario de Lima ostao zapisan kao prvi strelac primere sa 25 golova. Zbog čestih povreda je propuštao veliki broj utakmica, a nakon što je 2006. godine u madridski klub stigao novi napadač Ruud van Nistelrooy, trener Fabio Capello preselio ga je na klupu za rezervne igrače. Italijanski stručnjak je kritikovao Ronaldo zbog viška kilograma i nedostatka forme, pa se moglo naslutiti da se boravak brazilskog asa u madridskom klubu približava kraju. Rastanak je usledio u januaru 2007. godine, a Ronaldo je u Madridu ostavio zaostavštinu od 104 gola postignuta tokom 4,5 sezone, tokom kojih je nosio dres, naravno, kraljevskog kluba. Odlučio je da se vrati u najveći grad Lombardije, ali ne u Inter, već da postane fudbaler njegovog velikog rivala Milana. Silvio Berlusconi je za angažovanje nekada najboljeg fudbalera svijeta izdvojio 8 miliona evra, a tada već 30-godišnji napadač je prve golove, to jest dva, za novi klub postigao 11. februara u utakmici sa Sijenom. Do kraja te polusezone sakupio je 14 nastupa i 7 puta pogodio mreže protivničkih golmana, da bi već u narednoj sezoni se suočio sa starim zdravstvenim problemima. Zbog hroničnih nevolja sa povredama i viškom kilograma, na terenu je u sezoni 2007-2008 proveo jedva nešto više od 300 minuta, dok se u strelicu upisao samo dva puta i to u utakmici sa Napolijem,
Novi težak udarac doživio je 13. februara 2008. godine kada je na utakmici sa Livornom slomio čašnicu na levom kolenu. To je bio treći put kako je već bio operisan, posle koga je osledio duži oporavak, a čelnici Milana nisu želeli da na kraju te sezone produže ugovor sa fudbalerom koji je deceniju ranije na Apeninima dobio laskavi nadimak Fenomeno. Iako je tokom oporavka od povrede u Brazilu trenirao sa fudbalerima Flamenga, ipak je u decembru 2008. godine potpisao ugovor sa Corinthiansom. Ogorčeni navijača najpopularnijeg brazilskog kluba palili su njegove dresove i nazivali ga izdajnikom, da bi im Luis Nazario uzvratio tvrdnjom da od Flamenga, za koji navija nije dobio nikakvu konkretnu ponudu za potpisivanje ugovora. Sa 10 golova datih u 14 susreta pomogao je svom novom klubu da osvoji prvenstvo Paulista, a posljednji trofej kojeg se domogao pri kraju uspješne igračke karijere bio je Kup Brazila. Mentalno sam želeo da nastavim da igram fudbal, ali moram da priznam da sam izgubio od tela. Glava želi da ide dalje, ali telo više ne može to da podnese. Vreme je da odem. Čovjek koji je u najboljim igračkim danima činio protivnicima na terenu ono što je želeo tokom karijere je obezbedio status globalnog brenda. Pravi Ronaldo je svojim majstorijama toliko zadužio najpopularniji sport sveta da će dok god bude bilo fudbala uživati status jedne od njegovih najvećih legendi. Hvala svima na gledanju, ako želite još ovakvih klipova na kanalu, obavezno podržite ovaj video s jednim lajkom, ostavite subscribe na kanalu, a mi se vidimo veoma brzo. Pozdrav!